Vlada Tuzlanskog kantona je prihvatila informaciju Ministarstva unutrašnjih poslova o situaciji sa migrantima na području Tuzlanskog kantona u prošlom mjesecu. Tada je evidentirano njih 1008, što predstavlja veliki porast u odnosu na isti period prošle godine. Ukoliko se ovakav trend nastavi, postoji bojaznost da se bez adekvatnog uključivanja državnih organa nadležnih za migracije, Uprava policije neće moći kvalitetno nositi sa ovom problematikom, a da se istovremeno ne ugrozi obavljanje redovnih poslova, stoji u informaciji. Obzirom na zemlje porijekla, vidljivo je da su ovo ilegalne ekonomske migracije. U istom periodu prošle godine, februar 2019. godine, Ured za strance je registrovao 56 ilegalnih migranata. Ako uporedimo pokazatelje za iste vremenske intervale februar 2020. i februar 2019. godine, zaključit ćemo da je to povećanje gotovo za 20 puta. Podsjećamo, nedavno je sa glavne autobuske stanice u Tuzli u privremeni prihvatni kamp Blažuj kod Sarajeva izmješteno oko 500 migranata. Ipak, još uvijek na područje Tuzlanskog kantona pristižu novi koji bivaju upućeni u Sarajevo. U skladu s tim i borbom sa koronavirusom, vlada Tuzlanskog kantona je ponovo uputila preporuke građanima. Preporuka građanima, obzirom da ilegalni migranti dolazi iz područja zahvaćenih zarazom, da se pridržavaju mjera izbjegavanja fizičkog kontakta i održavanja propisanog odstojanja u cilju prevencije širenja moguće zaraze koronavirusom. Na današnjoj sjednici vlada je između ostaloga prihvatila izvještaj o radu Ministarstva financija Tuzlanskog kantona za 2019. i periodični izvještaj budžeta za period od 1.1. do 31.12. prošle godine. Prema ovome dokumentu, Tuzlanski kanton je u protekloj godini ostvario pozitivan financijski rezultat, godišnji suficit u iznosu od 23.499.693 marke. Inače, kantonalni akumulirani deficit smanjen je na manje od 1,8 miliona.